Programski luk se obeće kroz različite vrste umetnosti i u saradnji sa najznačajnijim institucijama kulture Vojvodine prikazati se obe kao ključan faktor u kreiranju kulture svakog podneblja. Imaćemo priliku da vidimo veliku izložbu Galerije Matice Srpske koja će u stvari prikazati uticaj migracija na nacionalnu, evropsku i svetsku umetnost. Zatim u okviru projekta Baza imaćemo priliku da vidimo kako se Novi Sad širio, odnosno da je njegova površina uvećena za 4 puta, a broj stanovnika se povećao čak za 10 puta u poslednjih 70 godina. Izložba o 3 pozlaćena rimska šlema vraća nas u period Rimskog carstva i kroz jednu jedinstvenu multimedijalnu izložbu posetioci će imati priliku da se vrate u taj period naše prošlosti. Imamo priliku i da vidimo jedinstveni književni paviljon u Evropi kroz saradnju Gradske biblioteke Novosadskog sajma, a kroz film i predstavu bavit ćemo se onim sasvim običnim ljudima i onim večitim pitanjem otići ili ostati.